Atletičarka Novog Pazara Meira Mehmedović zauzela je drugo mjesto dok je njen klubski kolega Alin Ćatović bio treći na evropskoj juniorskoj uličnoj trci u italijanskom gradu Odercu. To je bio povod da se danas u prostorijama atletskog kluba Novi Pazar održi pres konferencije za medije na kojoj su govorili trener reprezentacije atletskog kluba Novi Pazar Rifat Ziljkić, kao i drugoplasirana Mehmedović i bronzani Aldin Ćatović. Mislim da smo tamo napravili jedan istorijski uspjeh kada je u pitanju pre svega srpska atletika, s obzirom da je po prvi put osvojena medalja na jednom ovako velikom i prestižnom takmičenju. Najbolji plasman pre toga je bilo 12. mjesto Sajme Murić prethodne godine, i kada sam ja prvi put bio prošle godine, to je stvarno bilo nepojmljivo da neko od naših atletičara osvoji medalju na jednom ovako jakom takmičenju. Još dosta, s obzirom da se rade neke velike reforme kada je u pitanju atletika, pre svega kada su norme za velika takmičenja koje su veoma stroge, veoma jake, gdje se ograničava broj takmičara, atletika se u svakom slučaju seli na ulicama, tako da je Svjetska i Evropska atletska federacija počela da organizuje prvenstva Evrope na 5-10 km i polu maratonu zvanično. Ove godine će biti, mislim, 1. oktobra u Rigi i prvo zvanično prvenstvo sveta na 5 i 10 km i polu maraton. Tako da su ove manifestacije veoma atraktivne i postaju sve popularnije. Mehmedovićova je do drugog mjesta na 5 km stigla vremenom od 16.41, a sekundu brža bila je pobjednica Margherita Voljani iz Italije. Kada smo krenuli trku, tu sam bila negde u top 7 atletičarki. U samoj završnici, u posljednjem krugu, ostalo je nas 4 atletičarke i znala sam da mora jedna da otpadne, a da ta jedna neću biti ja. I borila sam se do kraja. U posljednjih 600 metara Italijanka mi je otišla malo sam zaostala, jedno 10 metara iza nje. U posljednjih 300 metara trener me malo podigao i dao mi nadu da mogu da se borim i za zlato. Kada sam je napala, sustigla sam je, ali u tim posljednjim metrima tu je bila italijanska publika koja je vikala, navijala, i nažalost ja sam se malo opustila i tu u posljednjem metru sam izgubila tu zlatnu medalju. I eto, ostaje malo žal za tim zlatom, kao i što ostaje žal za bronzanom medaljom za ekipni plasman. Osvojili smo 4. mjesto, par sekundi nas je delilo do te bronzane medalje, a nadam se da ćemo sljedeće godine uzeti to ekipno. Ćatoviću je za treće mjesto kod juniora na 10 km bio dovoljan rezultat od 30.44 minuta. Bolje od njega bili su šampion Dragoš Luka Pop iz Rumunije sa 30.36 i drugoplasirani Italijan Stefano Benconi sa 30.42. Postaje zlata iz Maribora i balkanskog prvenstva u Turskoj zlata. Dolazi i bronza u Novi Pazar i Srbiju na 10 km na putu. Po prvi put trčim 10 km na putu, zauzeo sam bronzu u veoma jakoj konkurenciji. Bila je od samog starta jaka trka. Želeo sam da budem u top 5 najboljih takmičara, međutim od samog starta sam krenuo jako za vodećom ekipom i do samog cilja sam zauzeo bronzu. Zahvalio bih se svima, Srpskom atletskom savezu, mome treneru Rifatu Ziljkiću, gdje smo se spremali veoma dobro za ovu trku i gdje smo se dobro spremili. Juniorke Srbije bile su ekipno četvrte iza Italije, Švedske i Engleske. Juniori Srbije bili su ekipno šesti. Prva tri mjesta tim redoslijedom pripala su Francuskoj, Španiji pa Italiji. Vođa trenerskog tima Srbije bio je novopazarski stručnjak, trener Rifat Ziljkić.